Nakon zvaničnih susreta u petak u Podgorici, crnogorski šef diplomatije dva dana kasnije sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josepom Boreljom sastao se i na Žabljaku. Do tamo nije prešao 120 km automobilom zajedno sa njegovim obezbjeđenjem, već 80 km helikopterom. Ministar odbrane Raško Konjević na Twitteru je napisao da je vazduhoplov vojske Crne Gore korišćen na zahtjev vlade. Radi istinitog informisanja javnosti, helikopter vojske angažovan je 17.7.2022. godine na relaciji Podgorica, Žabljak, Radanović i Podgorica u svrhu realizacije dijela zvanične posjete visokog predstavnika EU. Domaćin tog dijela posjete, obilaska Boko Kotorskog zaliva, bio je ministar vanjskih poslova. Dakle, helikopter nije korišten za privatan prevoz ministra vanjskih poslova do Žabljaka, kako su to napisale vijesti. Vijesti nisu napisale da je helikopter korišten za privatan prevoz Krivokapića, već da im Ministarstvo vanjskih poslova nije odgovorilo na pitanje da li je ministar službeno letio do Žabljaka, budući da su detalji posjete javnosti bili nepoznati. Iz Ministarstva odbrane su televiziji Vijesti danas dostavili izvještaj koji potvrđuje da se i Josep Borelj vozio vojnim helikopterom u kome je u povratku bilo 6 putnika. Ministar odbrane i njegov resor problematizovali su to što je glavni i odgovorni urednik Vijesti Srdan Kosović sredinom juna istim vojnim helikopterom sa vladinom delegacijom putovao u Ukrajinu, iako putovanja novinara na poziv vlade nisu bila neuobičajena, naročito u periodu kada je SDP bio dio vlasti sa DPS-om.